4 Srbina, zajedno sa još jednim Hrvatom, Iračaninom i još 4 Švajcaraca starosti od 20 do 30 godina uhapšeni su u Švajcarskoj zbog sumnje da su prodavali lažne potvrde o vakcinaciji protiv COVID-19. Kako navode švajcarski mediji, sumnja se da su oni prodali preko 9.000 potvrda i tom prilikom zaradili nekoliko miliona franaka, jer se pretpostavlja da su kupci potvrde plaćali između 300 i 800 franaka. Naime, javno tužilaštvo kantona Sent Galena sprovodi opsežne krivične istrage protiv osumnjičenih za koje se navodi da su neki od njih radili u centrima za testiranje i prodavali svoje podatke za prijavu da bi dobili sertifikate o vakcinaciji. Brojevi na potvrdama o vakcinaciji dovele su do ljudi koji su radili u test centru, ali ne u centru za vakcinaciju. Ovako su istražitelji saznali za falsifikatore, dok se u decembru prošle godine još pričalo oko 6.000 nelegalno izdatih potvrda o vakcinaciji. Javni tužilac Sent Galena je u četvrtak korigovao broj na više. Sproveli su opsežne istrage u vezi preko 9.000 nelegalno proizvedenih potvrda o COVID-19. To uključuje oko 8.000 potvrda o vakcinaciji, ali i one koji su se oporavili i pojedinačne potvrde o testiranju, navodi na portalu Tagblatt. Prema njihovom pisanju do sada je uhapšeno 10 osoba. To su 4 Švajcarca i 3 Srbina, 1 Iračanin, 1 Srbin i 1 Hrvat, svi rođeni od 1992. do 2002. godine. Državno tužilaštvo podnelo je zahtjev za određivanje istražnog zatvora protiv 7 lica. 3 osobe su i dalje u pritvoru, rekao je odgovorni prvi javni tužilac Kristof Li i dodao da je bilo više od 10 pretresa kuća. Neki od optuženih su zaposleni u različitim centrima za testiranje za koje se navodi da su zloupotrebili svoje poslovne naloge za kreiranje sertifikata o COVID-19.